Ante Pavelić je bio hrvatski političar rođen u hercegovačkom selu Bradina kod Konjica 1889. godine, te je najpoznatiji po tome što je bio poglavnik Nezavisne države Hrvatske i osnivač ustaškog pokreta. Umro je u Madridu 1959. od posljedica pokušaja atentata kojeg su jugoslavenski agenti na njega izvršili u Argentini 1957. godine. Ante Pavelić, kao osnivač i poglavnik Nezavisne države Hrvatske, bio je jedan od najutjecajnijih državnika koje je Republika Hrvatska ikad imala. Stoga nije čudno što se i danas često spominje, te se vode žestoke polemike o njegovoj ulozi u ovom veoma turbulentnom razdoblju za Hrvate. Pavelić se tijekom života obrazovao u različitim gradovima. U Jezeru kod Jajca pohađao je muslimansku osnovnu školu, a u Travniku Isusovačku školu. Srednju je školu upisao u Zagrebu, kasnije je svoje obrazovanje nastavio u klasičnoj gimnaziji u Senju, kamo se vratio nakon što je u Karlovcu završio 6. razred, da bi konačno u Zagrebu 1910. godine maturirao. Nakon srednjoškolskog obrazovanja upisao je Pravni fakultet Sveučilišta u Zagrebu, na kojem je doktorirao 1915. godine, a odvjetničku praksu obavljao je kod Aleksandra Horvata, predsjednika Stranke prava, gdje se počeo sve više zanimati za politiku koja je obilježila tijek njegovog kasnijeg života. Što se tiče političke pripadnosti, Pavelić je bio član dvije stranke. Prvo Stranke prava, a kasnije i Čiste stranke prava. Zanimljivo je da je upravo Ante bio jedan od osnivača Hrvatske stranke prava i njen najistaknutiji član u 20. godinama prošlog stoljeća. 1927. izabran je za predstavnika HSP-a i Hrvatskog bloka u Narodnoj skupštini Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Kao član ove skupštine uspostavio je bliske veze s talijanskim vlastima kojima je obećao podvrgnuti Hrvatsku talijanskim interesima u zamjenu za pomoć pri uspostavljanju toliko željene neovisne Hrvatske. Zanimljivo je da je nedugo nakon što je 1928. godine svjedočio atentatu na Stjepana Radića, Ante Pavelić osnovao Hrvatski domobran, ilegalnu paravojnu skupinu kroz koju je potlačene Hrvate pozivao na bunt protiv jugoslavenskog režima. 1929. nakon šestosječanjske diktature Ante napušta Zagreb i odlazi u Bugarsku, gdje potpisuje Sofijsku deklaraciju. Tim dokumentom uspostavlja suradnju s vanjskom makedonskom revolucionarnom organizacijom, te zajedno s Makedoncima radi na stvaranju nezavisnih država Makedonije i Hrvatske. Zbog njegove borbe za uspostavljanje NDH, jugoslavenske vlasti osuđuju ga na smrt, pa Pavelić mora pobjeći u Italiju da spasi guzicu te dugi niz godina tamo živi i radi na uspostavi nezavisne države Hrvatske, koja je konačno uspostavljena 1941. godine. 1930. godine utemeljuje Ustašku Hrvatsku revolucionarnu organizaciju u Italiji, gdje osniva i vodi logore za obuku vojske u Italiji i Mađarskoj. 1932. godine sudjeluje u organizaciji Velebitskog ustanka, gerilskog napada na žandarmerijsku stanicu u Brušanima, a 1933. godine izdaje 17 ciljeva Ustaške Hrvatske revolucionarne organizacije, među kojima je glavni cilj uspostava neovisne Hrvatske. Ante Pavelić 1934. godine sudjeluje u pripremama za atentat na kralja Aleksandra Karađorđevića, zbog čega su ga talijanske vlasti uhitile u Torinu. Pod policijskim nadzorom karabinjera bio je sve do 1939. godine. 1941. Treći rajh izvršava invaziju na Jugoslaviju, omogućujući uspostavu nezavisne države Hrvatske, te se Pavelić iste godine vraća u Zagreb iz egzila, gdje preuzima vlast u novonastaloj državi kao poglavnik ustaškog pokreta. U Zagrebu imenuje prvu vladu nezavisne države Hrvatske, no unatoč tome ima neograničenu vlast i sam provodi svoje odluke. Raspustio je sve političke organizacije, uveo jednostranački totalitarni sustav, provodio sustav represije te pokrenuo koncentracijske logore, te je odgovoran za mnoge masovne zločine tijekom svoje vladavine.
1941. godine potpisuje rimske ugovore, ustupajući Italiji dio dalmatinske obale, uključujući gradove poput Biograda, Šibenika i Splita, te brojne otoke kao što su Krk, Rab, Korčula i Lastovo. Zanimljivo je da je 1942. godine, kako bi umirio sve veće pobune Srba u Hrvatskoj, dopustio osnivanje Hrvatske pravoslavne crkve. Važno je napomenuti da je 1944. godine Pavelić stao na stranu Trećeg rajha, dajući nalog za uhićenje i smrtnu kaznu za Lorkovića i Vokića, ministre Nezavisne države Hrvatske, zbog njihove želje da NDH prijeđe na stranu saveznika u Drugom svjetskom ratu. Nakon pada Hitlera, Pavelićeva snaga slabi, te u svibnju 1945. godine naređuje povlačenje hrvatskih oružanih snaga prema Austriji, te i on sam bježi iz Hrvatske, gdje preko Austrije i Italije stiže u Argentinu. U Argentini nastavlja političko djelovanje, osnivajući Hrvatsku državotvornu stranku 1949. a 1956. osniva i Hrvatski oslobodilački pokret. 1957. Tito šalje jugoslavenske agente koji pokušavaju ubiti Pavelića u Argentini, te 2 godine kasnije od posljedica ranjavanja Pavelić umire u Madridu.